Selma Cikotić, nekadašnji ministar odbrane BiH, osuđen je pravosnažno na 3 godine robije. Kako su saopštili iz tužilaštva BiH, u predmetu protiv Cikotića zaprimili su pravosnažnu drugostepenu presudu kojom je potvrđena prvostepena presuda i on je osuđen na 3 godine zatvora. Iako je odbijena žalba tužilaštva u pogledu visine kazne, tužilaštvo ističe važnost pravosnažne osuđujuće presude u predmetu visoke korupcije u kojem je optuženi u svojstvu nekadašnjeg ministra odbrane BiH osuđen na zatvorsku kaznu zbog zloupotrebe položaja ili ovlaštenja, saopšteno je iz tužilaštva BiH. Podsjećamo, tužilaštvo Bosne i Hercegovine je u žalbi na prvostepenu presudu zatražilo izricanje strože kazne, dok je odbrana predložila da se presuda preinači ili ukine i postupak vrati na ponovno suđenje. Bivši ministar odbrane u savjetu ministara Selmo Cikotić u decembru prošle godine osuđen je na 3 godine zatvora zbog zloupotrebe položaja ili ovlaštenja jer je proglašen krivim da je u vrijeme dok je obavljao dužnosti ministra prilikom planiranog rješavanja viškova naoružanja pogodovao firmi Scout iz Zagreba na štetu BiH. On je proglašen krivim po svih 6 tačaka optužnice u kojima su navedeni pojedinačni iznosi koristi pribavljene Scoutu, a koji se kreću od nekoliko desetina hiljada do više od 2 miliona američkih dolara.